Kanton Sarajevo bi u petak mogao ostati bez gasa. Razlog tome je što kantonalni ministar prostornog uređenja i zaštite okoliša i vlada federacije nisu ispoštovali dogovor o načinu smanjenja duga Sarajevo gasa prema BH gasu. BH gas je ponudio minimalan uslov da dug bude smanjen na 35 miliona konvertibilnih maraka kako bismo imali uredno snabdjevanje tokom zimske sezone. Dugovi javnih preduzeća već su odavno hronični problem. Korisnici ne podmiruju redovno svoje obaveze, a i kada bi redovno plaćali sredstava, ipak ne bi bilo dovoljno za isplatu duga BH gasu, navodi kantonalni ministar prostornog uređenja i zaštite okoliša. Ministarstvo je uradilo sa svoje strane sve da predloži novu tarifnu politiku, nije usvojena od strane vlade kantona, da predloži cijenu novog gasa, odnosno grijanja, toplana, ne gasa, izvinjavam se, nije usvojeno. Predložilo je nedostajući iznos sredstava da se planira u budžetu kantona za 2014. godinu, nije usvojeno. Tako da smo faktički u nemogućoj situaciji da ne možemo ispoštovati princip plaćanja fakture za fakturu. Trenutni dug Sarajevo gasa prema BH gasu iznosi 48 miliona maraka. Minimalni uvjeti BH gasa su plaćanje tekućih faktura za utrošeni gas te uplata od minimalno 10 miliona maraka starog duga kako bi bili stvoreni uvjeti za početak nove sezone grijanja. Tako da ću sa svoje strane pokušati sve da uradim da ne bude isključenje u petak, a ako se slučajno to desi, da to bude maksimalno dan ili dva, tako da bi u idućoj sedmici građani Sarajeva, odnosno prije svega sad privreda, pošto je ljeto, kantona Sarajevo imala nesmetanu isporuku gasa. Kantonalno ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša tražilo je od vlade Federacije Bosne i Hercegovine nova zaduženja u iznosu od optimalno 10 miliona maraka, kako bi ovo pitanje, barem za tekuću godinu, bilo riješeno. Petrović navodi da je jedino rješenje ovog problema povećanje cijene gasa, ali da se cijene usklade sa trenutnom socijalnom situacijom u našoj zemlji, praktično neizvodivo.